يا رسول الله وقدوتنا لن ندع الغرب يدنسنا لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله. الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. أما بعد، neka salava i slava Božeg poslanika Muhameda, njegovu časnu porodicu, i neka je sva hvala uzvišenome gospodaru svih svjetova. Na noćašnjem druženju bili smo obećali nastavak kazivanja iz Kur'ana. Kao što znate, ono naše kazivanje koje smo mi imali na kraju našeg druženja sa serijom kazivanja iz Kur'ana bilo je kazivanje o Ademu alejhi salatu vesselam. I spomenuli smo brojne pouke iz toga. Spomenuli smo zbog čega je Adem alejhi salatu vesselam i stvoren. Spomenuli smo kako je stvoren. Također i gdje je živeo, šta je nastanjivo i onda šta se sa njim desilo, koja je njegova greška bila, kako je Allah subhanahu wa ta'ala kaznio Adema za taj svoj prestup i kako se Adem alejhi salatu vesselam nakon toga pokajao Allahu uzvišeno. Adem, koga nazivaju ocem svih ljudi, njegov nadimak je Ebul Bešar, kako sto u jednoj predaji, otac svih ljudi, i niko u džennetu neće imati nadimak osim Adema alejhi salatu vesselam. Na dunjaluku je bio poznat kao otac ljudi, a u džennetu će biti poznat kao otac Muhammeda, Ebu Muhammed. On je također i otac svih nas ovdje prisutnih, sa svim različitostima koje posjedujemo, sa svim osobinama koje imamo. Bez obzira bile te osobine pozitivne ili negativne, bez obzira da li su one pohvaljene ili pokuđene, prijatne ili neprijatne, to je ono što smo mi naslijedili od svojih praočeva, dobili od svoga praoca, Adem alejhi salatu vesselam. Kao što ulema kazuje, Adem alejhi salatu vesselam je imao suprugu Havva, u kojoj je stvorio iz njegovog rebra. Sa njom je imao toliko dece koliko može da se rodi u 40 trudnoća. Kažu učenjaci da je bilo više, međutim ono što je najzastupljenije mišljenje jeste da je Havva sa svojim suprugom Ademom imala 40 trudnoća. U svakoj od tih trudnoća rađala je blizance. Jedno muško, a jedno žensko. Zatim je Adem alejsalatu vesselam živio izvestan period dok nije vidio unučad. Pa zatim nije vidio unučad svoje unučadi i tako dok je on preselio na zemlju je već nastanjivalo oko 40.000 ljudi. Znači, još za vrijeme Ademova, alejhi salatu vesselam, života, zemlju je nastanjivalo 40.000 ljudi. Od svih djece koje Adem, alejhi salatu vesselam, ima, Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Ma'ide spominje jedan događaj sa dvoje njegovih sinova koje Allah subhanahu wa ta'ala ne imenuje u ovoj suri niti u ovome Kur'anu, ali nam zato kazuje da prenosimo i izučavamo njihov primjer. Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Ma'ide u 27. ajetu kazuje: A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Watlu alayhim naba'a ibnai Adam. Spomeni. Govori njima o dvojici Ademovih sinova. Allah subhanahu wa ta'ala naziva dvojica Ademovih sinova. Sa istinom. Znači, ono što ćeš kazati o njima i ono što ćeš prenijeti o njima je apsolutna istina i u nju sumnje nema. To jest ono je što je Allah subhanahu wa ta'ala dao za ovaj svijet.
Učenjaci, kada govore o njihovim imenima, naslijedili su od prijašnjih generacija da je ovdje riječ o dvojici sinova koji su se zvali Habil i Kabil. Habil i Kabil. Po mišljenju učenjaka, Habil i Kabil su zapravo djeca koja su rođena u prve dvije trudnoće koje Hawa imala. Kabil je bio stariji i on je bio u prvoj trudnoći rođen sa svojom sestrom koja je zvala Iklima. Dok je nakon dvije godine rođen Habil sa svojom sestrom Lebuda. Nakon što su stasali, izvesno vrijeme je prošlo, Allah subhanahu wa ta'ala, oprostite, Adem alejsalatu vesselam, je rekao neka sin iz ove utrobe oženi sestru iz druge utrobe. Tako da je brat iz jednoga stomaka ženio sestru iz drugoga stomaka, jer nije imalo drugih ljudi na licu zemlje, to je tada jedino bilo dozvoljeno i nikada više. Onda je Adem alejsalatu vesselam naredio da Habil oženi svoju sestru Iklimu koja je bila rođena zajedno sa Kabilom, a Kabilu naredio da oženi svoju sestru Lebudu koja je bila zajedno u stomaku sa Habilom, znači u zameni. Međutim, odmah smo naišli na reakcije. Habil je dočekao odluku svoga roditelja i kazao da će to i učiniti. Dok se Kabil pobunio i rekao, što bi, kaže, ja ženio sestru Habilovu, koja nije lijepa kao što je moja sestra bila. Ja sam sa njom zajedno u stomaku rastao i ja imam veća prava nad njom nego što to ima moj brat Habil. I neću da me posle sutra dan moja djeca prozivaju zbog toga što i majka nije bila lijepa i da budu bolja kao potomci Habilova djeca od moje djece. I to je mišljenje moga roditelja na kraju krajeva. Neću ja da ga poslušam u ovome. I onda je Adem alejsalatu vesselam naredio da obojica od njih priđu sa nekom žrtvom. Priđu sa kurbanom. Kako je Habil bio stočar, on je odabrao svoju žrtvu. A Kabil bio zemljoradnik, on je odabrao svoju žrtvu. I onda Allah subhanahu wa ta'ala kaže nakon početka ovoga ajeta, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, iz qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. I onda su, kaže, obojica od njih prinijeli žrtvu, primila se od jednoga, ali od drugoga nije. Allah subhanahu wa ta'ala u to vrijeme kada je primao žrtvu, to se dešavalo i manifestovalo kroz jedan prirodni fenomen. Svako od robova koji je želio ponuditi žrtvu Allahu subhanahu wa ta'ala, to bi učinio tako što bi svoju žrtvu ponio na najveće uzvišenje i onda bi sačekali da Allah subhanahu wa ta'ala pošalje vatru iz neba i sprži žrtvu koju bi primio, odnosno gromom, te bi ta žrtva bila spaljena. Tako su i učinili. Habil je u svome srcu zanijetio da što lepšu žrtvu prinese Allahu subhanahu wa ta'ala. I želio je samo Allahovo zadovoljstvo. To što mi Allah subhanahu wa ta'ala bude odredio, ja ću sa tim biti zadovoljan. Dok Kabil, kada je određivao svoju žrtvu, on je rekao, šta mene briga, hoće li biti primljena ili neće ova moja žrtva. Ja svakako ne dam da se ta moja sestra uda za drugoga. Daću bilo šta. I onda je Habil uzeo svoga najlepšeg ovna, nekoga koje je posebno gotivio. Uzeo ga je i sa bogobojaznošću ponio na to uzvišenje, dok je Kabil uzeo od svojih žitarica najslabije žito i najgore. I onda ga je ponio na to uzvišenje, nema reći hoće li se primiti ili neće. I onda je Allah subhanahu wa ta'ala poslao vatru
ispržio žrtvu Habila, odnosno prihvatio i primio žrtvu Habilovu, to jest njegov kurban, tada nastaju problemi. Jer prema odluci Allaha subhanahu wa ta'ala, Habil je zapravo primljen u žrtvu Habilu i on je taj koji će oženiti svoju sestru Iklimu, koja je dolazila iz drugoga stomaka. Zokuju se Kabil borio. I onda Allah subhanahu wa ta'ala time naređuje da se zapravo Habil oženi sa njom. Kabilu to ne bi milo. Ne bi milo ni podrazno. I onda je došao svome bratu. Rekao mu je, nakon što ga je otac Adem poslao da vidi šta je sa njim, jer se odocnio sa ispašom i otišao je kod njega, rekao mu, ja ću tebe ubiti. La aqtulannak. Kala la aqtulannak. Ja ću tebe ubiti. Al Ademu, ovaj Habil mu odgovara, innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Doista Allah subhanahu wa ta'ala prima od iskrenih, bogobojaznih. Allah subhanahu wa ta'ala prima od bogobojaznih. Ove riječi Allah subhanahu wa ta'ala citira na jeziku Habila. Međutim, to trebamo uzeti kao primjer za sve. Što god mi uradili od dijela, koliko god mislili da je to lijepo, bila neka žrtva materijalne prirode, bila neka žrtva apstraktne prirode, kakve god konkretne ili ne, uslov da ta žrtva kod Allaha subhanahu wa ta'ala bude primljena jeste bogobojaznost. Odnosno slijeđenje Allahovi subhanahu wa ta'ala naredbi i čuvanje od njegovih zabrana. Zbog toga možemo i kazati za one ljude koji su možda dobročinitelji i rade mnogo dobrog, međutim nisu niđe na Allahome subhanahu wa ta'ala putu, Allah azza wa jal neće primiti od njih. Neće primiti te njihove žrtve koliko god velike bile. Neće Allah subhanahu wa ta'ala primiti žrtvu nekoga pa makar udjelio jednu čitavu džamiju ako time nije težio Allahome subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo. Neće Allah subhanahu wa ta'ala primiti žrtvu pa makar izgradio puteve u čitavome jednome gradu ako time nije želio Allahova subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo. Znači, uslov da Allah subhanahu wa ta'ala nekome od nas nešto primi jeste bogobojaznost. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah prima od bogobojaznih. Habil mu odgovara, la in basata ilaya yadaka li taqtulani, ma ana bi basitin yadi ilayka li aqtulak, inni khafu Allaha rabbal alamin. Ako bi ti, kaže, pružio ruku da me ubiješ, ja je neću pružiti ka tebi da te ubijem. Ja se doista plašim gospodara svjetova. Učenjaci kažu da je Habil po svojoj građi bio mnogo jači od Kabila, tako da ga je mogao lako savladati. Međutim, njegova strepnja od Allahove subhanahu wa ta'ala kazne je bila veća. Tako da on nije želio uraditi ono što nije u skladu sa Allahovim subhanahu wa ta'ala propisima. U hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada govori o ubici i ubijenom, kaže obojica će u vatru. Pa su onda upitali, ja Rasulullah, razumijemo što će ubica u vatru, ali zbog čega ubiveni? Zbog toga što je i on težio ubistvu svoga ubice. Znači, Allah je nešto presudio ko će živjeti. Ali njihova težnja je bila ista. Ubistvo. Zbog toga se ovdje Habil ističe kao bogobojazan rob. Njegova težnja apsolutno nije bila ubiti svoga brata. Ako ti pružiš svoju ruku, ti to uradi, ali znaj ono što će te sačekati. Rekao mu je, inni uridu entebu e bi ismi wa ismika wa tatakuna min ashabin nar. Kaže, ja doista hoću da ti poneseš grijeh moj i tvoj i da budeš od stanovnika vatre. Wa zalika jazaa'u zalimin. A to je nagrada onim nasilnicima. Kaže se da je ovdje Habil zapravo spomenuo ono što je trebalo Kabilu da bude jasna pouka, kada bi samo malo razuma imao.
Rekao mu je, o Kabile, ti već imaš grešaka od ranije. Ako i sada budeš pogrešio i mene ubio, onda ćeš ti nositi svoje grijehe i ovaj grijeh moga ubistva i bit ćeš od stanovnika vatre. Ja ne želim da učestvujem u tvome zlu. Ja ne želim da budem saučesnik u tvome nemaru, saučesnik u tvome zločinu. Na bilo koji način. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada govori o ovome slučaju kaže: nema ni jednog čovjeka da je ubio a da se prvome sinu Ademovom ne upiše grijeh zato što je uradio. Nema znači ni jednog ubice od kada postoje ljudi pa sve do sudnjega dana a da se grijeh ubistva ne pripiše prvom sinu Ademovom zato što je on taj koji je to učinio, prvi koji je to učinio. Ovdje trebamo izvući jednu pouku. Onaj ko uvede jednu lošu praksu u društvu, neka zna da će imati kaznu za svakoga činitelja te prakse. Jer od svih ubica koji budu bili u džehennemu, polovinu svoga harama će prenijeti na Kabila. Polovinu svih ubica džehennemskih bit će preneseno na Kabila. Tako i onaj koji je uveo jednu praksu koja Allahu subhanahu wa ta'ala mrska, Allahu azza wa jal nije draga, neka zna da će nositi grijehe svih onih koji su ga slijedili u toj praksi, u toj zajednici, u tome mjestu i svakome koji je došao i za njima se povodio. I da će on imati udjela zajedno sa njima u haram. Plašimo se, braćo subhanallah, onih praksi i onih dijela koje nisu u skladu sa Allahom subhanahu wa ta'ala odredbom i sa njegovim zadovoljstvom. Pomislimo samo koliko je ljudi koji su možda među prvima uveli razvrat, među prvima uveli poroke, prvi koji je otvorio kockarnicu u gradu. Pa se hvali, ja sam prvi koji je otvorio kockarnicu. Boga mi će svaki koji je nakon tebe otvorio tebi natovariti taj haram. Ja sam, kaže, prva koja je obukla minić u gradu. Svaka koja je došla nakon tebe i tebe vidjela i za tobom se povodila, imaće kaznu kao što je i ti imaš. Mirmo svoje kazne. Sve od svih ljudi koji budu to slijedili. Ja sam, kaže, prvi koji u moje selo donio muziku i napravio svadbu sa muzikom i haramom. Svi koji su tome slijedili, znaj da ćeš imati harama od njih mimo svoga harama. To je veliki teret. Međutim, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: onaj ko uvede lijepu praksu, imat će nagrade svakog onoga koji je počinio nakon njega, ugledaju sa njih, ne umanjujući se onima koji je čine. Znači sada subhanallah obratno. Ako doista hoćemo da imamo lijepe nagrade i nakon naše smrti, no dajte da oživimo neku praksu. Hajdemo neki sunnet od Allahovi poslanikovi sunneta koji nisu kod nas zastupljeni da razmislimo koji su to i otkrijemo i da ih oživimo. Pa da zbog toga subhanallah dobijemo nagrade svih činitelja nakon nas. A doista tih sunneta ima puno. Ima mnogo od prakse poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem što je kod nas zamrlo i nije trenutno prisutno, eto nam prilike da u tome učestvujemo. Eto nam prilike da započnemo neku lijepu praksu sa kojom Allah zadovolja i nije u suprotnosti sa šerijatom, a da nam Allah subhanahu wa ta'ala zato upiše nagrade. Dalje Allah dželešanu kaže o Kabilu: fatawwa'at lahu nafsu qatla ahihi faqatala. Ulepšale su mu strasti ubistvo njegovog brata, pa ga je ubio. Fa asbaha min al-khasirin. Ako hoćemo da znamo šta je to što zapravo navodi ljude na haram, ono što navodi ljude na grijeh, jeste upravo ova činjenica da čovjek počinje uljepšavati neki zločin.
počinje uljepšavati samome sebi neki haram. A šta ga na to navodi? Njegovi prohtjevi. Njegovi prohtjevi mu čine to tako dragim, tako lijepim, da on sebe počinje da opravdava. Pa ti najviše to i zaslužuješ. Pa što ti ne bi to uradio? Vidi kakvi sve ljudi čine to i to. Ti si preči od toga. Zašto bi on bio bolji od tebe? I tako dalje. Subhanala, razni neki prohtjevi koje ljudi imaju. Što bi on bio bolji kad ti imaš više? Što bi on mogao to uraditi? Ti ne možeš. Subhanala, i to se dešava sa svakim od nas. Međutim, u različitoj razmeri, kod nekoga više, kod nekoga manje, ali čim čovjek počne slijediti svoje prohtjeve, neka zna da će mu ishod biti griješenje. I onda je, kaže, njegovi prohtjevi ulepšali njemu ubistvo njegovog brata i on je to i uradio. Kad učenjaci govore o načinu koji je ubio svoga brata, kažu, razmišljao je dugo, jer još niko nije ubio. Još nisu bili ljudi toliko razvili mašinerije ubijanja, nisu bili izmišljeni meci, nisu bili izmišljene sablje, nisu bili izmišljeni mnogi alati mučenja i tako dalje. A samim tim što je Habil bio zapravo jači, tako da je to ubistvo moralo biti delotvorno. Nije smelo dugo trajati jer možda bi se Habil opirao. I ono u tome razmišljanju, u jednoj predaji stoji da mu je Iblis, la'netullah alihi, došao i uzo pticu, te stavio na kamen i onda drugi kamen podigao i bacio na njenu glavu, te je ubio. I od tuda njemu dođe ideja. Vrebao je svoga brata dok spava. I onda dok je spavao, podigao je veliku stijenu, spustio je i bacio na njegovu glavu i time usmrtio svoga brata. Subhanallah. Istog momenta kada se rešio prepreke onoga što želi, on je shvatio da u stvari u tome nije bila prepreka. Pazite, čovjek da bi se usrećio sa svojom hanumom, često puta vidi kao prepreku svoje roditelje. Pa kaže, čim ja izađem iz stana, to će biti med i mleko. Što izašao iz stana, subhanala, on je odnose sa svojim roditeljima pokvario, roditelji mu se naljutili, a njegova hanuma poludela, još gora postala nego što je bila. Subhanallah, istoga momenta što je krenuo da živi sam, shvati da zapravo to nije bilo razlog njegovog nezadovoljstva i neskladnog života. Ovo je jedan primjer, a primjeri su brojni. Čovjek živi i radi u dućanu sa ortakom i vidi da nema posla, slabije. Kaže, meni ovaj čovjek samo smeta. Da ja da izmislim razloge kako da ja njega maknem. Jer on mi smeta, ne mogu da renoviram dućan, ja ne mogu da uradim ovo, ne uradim ono. I onda subhanala izmisli neku od potvara te istera svoga ortaka. I onda shvati da zapravo nije bila prepreka u tome. Nezadovoljstvo je i dalje tu i također ono što je smatrao preprekom nije bila prepreka. I onda Allah subhanahu wa ta'ala kaže: فَبَعَثَ اللَّهُ غُرَابَ يَبْحَثُ فِي الْأَرْضِ. Tada je Allah Đelešanuhu njemu poslao pticu. Pticu gavrana koja je sa sobom nosila drugoga gavrana kojeg je ubila. Isti slučaj. Kao on, kao ovaj. Zbog toga gavran ima neke osobine podmuklosti i zla koje nemaju druge ptice. I onda je Allah Đelešanuhu poslao gavrana kako bi ga podučio šta će raditi sa svojim bratom. Jer po nekim predajama stoji da on nije znao šta uraditi sa njim. Prvi čovjek koji je umro na licu zemlje. Prvi, a predstavljao je šestinu čitavog čovječanstva, uključujući njegove roditelje. Znači njih četvoro iz dvije trudnoće i njegovi roditelji, to je bilo šestoro. Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna u kakvom se halu nalazio. Međutim, one predaje koje kazuju da je on nosio svoga brata stotinu godina, dva mjeseca, ovoliko, onoliko, sve od toga nema neku osnovu za govor. Međutim, jeste svakako slučaj da on nije znao šta raditi sa svojim bratom i onda je Allah Đelešanu poslao gavrana kako bi mu pokazao. Gavran je uzao sljedeće.
فبعث الله غرابا يبحث في الارض ليريه كيف يواري سوءة اخي فاصبح من النادمين kako mu je pokazao kako zakopati svoga brata, te gavran uzeo svojim kljunom, raskopao svojim nogama, napravio rupu i onda ubacio drugu pticu, takođe gavrana, i time je on shvatio šta treba činiti. Raskopao je rupu, ukopao je svoga brata i onda je postao od onih koji se kaje. On je postao od onih koji se kaje. Min ejli zalike, Allah subhanahu wa ta'ala kaže, zbog toga كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض كأنما قتل الناس جميعا. Zbog toga smo rekli da onaj koji na objavili Benu Israelićanima, da onaj koji ubije čovjeka bezrazložno, bez neke potvore koje je imao, da je isti kao onaj koji je ubio čitavo čovječanstvo. Jer čovjek kada koji je ubio, on istovremeno podučio čitavo čovječanstvo ubiti. Ubio je nedužnu dušu. Ubio je vjernika za kojeg je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: doista svaki rob ima dvaju vrata. Kroz jedna vrata ulazi mu opskrba, a kroz druga vrata mu izlaze njegova djela i ono što govori. Pa kada on preseli, ta se dva vrata zatvore i zaplaču. Abdullah ibn Umar radijallahu ta'ala anhu kada govori o ovome kaže: doista je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio dvaju vrata na nebesima svakome vjerniku. Svakome vjerniku. I onda kada taj vjernik preseli, plaču vrata na dunjaluku. Ovo plače vrata na nebesima i plače dunjaluk koji je ostao bez roba, koji je zikrio Allah subhanahu wa ta'ala, slavio i koji je seždu na tome mjestu obavljao. Subhanallah. Zbog toga je Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam nakon ove predaje rekao: فَمَا بَكَتْ عَلَيْهِمَ السَّمَاءُ وَالْأَرْضِ. Kada je Allah Đelešanu uništio narod Firaunov, Allah subhanahu wa ta'ala objavio ajetu kaže, u kojem kaže: neće za njih plakati niti nebesa niti zemlja. Niti nebesa niti zemlja. Zbog toga što od njih nikakav hajr nije odlazio ka nebesima, niti ikakvo dobro, a dok je sve ono što je ulazilo bilo haram. Tako da vrata njihova nisu za njima plakali. Ali hoće plakati za vjernikom koji je napustio ovaj svijet. Allah subhanahu wa ta'ala u ova dva primjera kazuje nam zapravo neke od sljedećih poruka. Šta je to što je navelo samoga Kabila da izvrši taj zločin? Jedna od najbitnijih stvari jeste nezadovoljstvo sa onim što mu je Allah odredio. Subhanallah. Koliko ljudi nezadovoljnih onim što im Allah azza wa jalla odredi preduzmu neki od harama, preduzmu neki od koraka kako bi promijenili svoj hal, to je u redu. Međutim, kada se počne baviti haram stvarima samo zbog toga što mu to nije merak, samo zbog toga što to nije po njegovoj volji, onda taj nije zadovoljan sa onim što mu je Allah subhanahu wa ta'ala propisao. Druga stvar koja je također velika pouka za sve nas iz ovoga slučaja jeste da se insan treba čuvati samodopadljivosti. Jer kao što znamo, samodopadljivost je stvar koja je također bila urezana i u Iblisu, la'anatullahi alejhi, koji je sebe smatrao boljim od Adema, alejsalatu vesselam. Također, Kabil smatra sebe boljim od svoga brata Habila. I to ga navodi na grešenje. Samodopadljivost je jedan od prvih koraka koji će nas voditi ka oholosti, ka porisanju istine, neprihvatanju od svakoga i davanje prednosti sami sebima. Zbog toga je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: samodopadljivost uništava djela kao što vatra uništava šumu.
Znači, bojimo se ove jako ružne osobine. Ono što se također desilo sa Kabilom, istog momenta kada je pogriješio i ubio svoga brata, jeste da mu je Allah subhanahu wa ta'ala svezao pod koljenicu za njegovu butinu i time ga ostavio kažnjenim, te je gdje god otišao njegovo lice bilo okrenuto ka suncu. Gdje god okrenuo lice, sunce ga je grijalo. Kada bi hlad nastudio, gdje god je okrenuo lice, vjetar ga je duvao, te je time Allah subhanahu wa ta'ala ponizio Kabila još na dunjaluku, mimo onoga što je pripremio za njega na ahiretu. Kao što je rekao Allah subhanahu wa ta'ala, Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, nema nijednoga grijeha u kome je obavezno ispunjavanje kazne na dunjaluku prije onoga što će ga je sačekati na ahiretu od nasilništva i kidanja rodbinskih veza. Znači, ove dvije osobine su one koje na najbrži način donose kaznu čovjeku i činitelju još na dunjaluku prije nego li na ahiretu. Tako da Kabil ima obje osobine. Ne samo što je prekinuo rodbinske veze, nego je bio od nasilnika. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas ne učini od onih. Onaj koji čini dobročinstvo, njegovo dobročinstvo neće zalutati. Njegovo dobročinstvo će ostati, pa makar bilo i nakon njegove smrti. Jer kao što vidimo, Allah subhanahu wa ta'ala jedan grijeh ne zaboravlja. Kao što neće zaboraviti na dobročinstvo. Kabil je ubio prije hiljadama godina i Allah subhanahu wa ta'ala mu to nije zaboravio. Čovjek će učiniti dobro djelo, pa će se i nakon hiljada godina njegovo dobro djelo pamtiti. Sve dok ga budu slijedili ljudi u tome. Kema te dinu tu dan, kako god budeš tretirao druge, tako će se prema tebi tretirati. Odnosno, šta god mi činili na dunjaluku, bilo dobro, bilo zlo, Allah subhanahu wa ta'ala će nam ahiretu to vratiti dobrim ili zlim. U ovom ajetu koji smo citirali malo pre, gdje Habil kaže, volim ili hoću da ti sa svojim grijehom, sa mojim grijehom i tvojim odeš u vatru džehennemsku, učenjaci kažu da nema insana koji ubije drugog, a da neće preuzeti nešto od njegovih harama na sudnjem danu. Jer kao što je rekao Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, upitavši svoje ashabe, da li znate ko je najveći bankrot? Pa su mu rekli, ja Rasulullah, najveći bankrot je onaj koji nema ni banke, nema ni dinara, nema ni dirhama, ni zlata, ni srebra. Onda im je rekao, najveći bankrot je onaj čovjek koji na sudnjem danu dođe sa postom, zekatom, namazom, pa se pojave ljudi kojima je oteo pravo, ljudi koje je uvrijedio, ljudi koje je ogovorio, ljudi protiv kojih se borio i udario i krv im prolio i počnu uzimati od njegovih sevapa. I onda kada uzmu sve od onoga što je uradio, neće imati više nikakvih sevapa da im da, pa će morati uzimati od njihovih harama, pa će na sebe, pored svojih harama, tovariti i njihove harame i onda ga Allah subhanahu wa ta'ala zajedno sa svim tim haramima baci u vatru džehennemsku. To je najveći bankrot. I doista, čovjek koliko god se trudio, neka ne zaboravi da ružna djela potiru dobra. Da ružna djela potiru dobra. Znači, ako si nešto dobro uradio, onda se potrudi da to sačuvaš. Nemoj biti od onih koji će odmah nakon obavljenoga namaza izaći i ogovoriti svoga brata muslimana. Nemoj biti od onih koji nakon što su ispostili jedan dan, odute se posvade sa ljudima zbog nikakvih razloga. Jer time ti uništavaš svoja dobra djela. Molim Allah subhanahu wa ta'ala
da nas ne učini od ovih, da nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva svakoga belaja, da nam Allah azzawajal podari takvaluka. Jer takvaluk i bogobojaznost je jedan od uzoraka zbog kojih će Allah subhanahu wa ta'ala primiti dobra djela. Kao što je rekao, inneme taqabbal Allahu minel mutaqin, Allah prima od bogobojaznih. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam se smiluje, da pređe preko naših hrđavih postupaka, da nas učini uzorom dobrih djela, da nas ne učini uzorom ružnih djela, da nam Allah subhanahu wa ta'ala pokaže istinu istinitom i neistinu neistinitom. Neka je Allah subhanahu wa ta'ala sa nama zadovoljan, sa našim roditeljima i svima onima koji jesu dragi našem srcu i mi ih u našim dovama spominjamo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.